najbolji učenici osnovne muzičke škole održali su koncert u svečanoj sali Narodne biblioteke Branislav Nušić u Novom Kneževcu. Novokneževačka publika imala je prilike da čuje izvođenja polaznika muzičke škole na instrumentima, kao i solo izvođenje uz pratnju instrumenta. Kako je istakla direktorica osnovne muzičke škole u Novom Kneževcu Aleksandra Neckov, u nastupu su učestvovali oni učenici koji su osvojili zapažene rezultate i priznanja tokom protekle školske godine. Na kraju svake školske godine imamo zadovoljstvo da prosto nagrađeni učenici koji su tokom školske godine učestvovali na takmičenjima, nekako nam je želja da predstavimo široj društvenoj zajednici, da se izmestimo van prostorija naše škole i eto iskoristimo ovaj predivan prostor Narodne biblioteke Branislav Nušić, ovaj koncert i da deca eto predstave široj društvenoj zajednici šta je to šta smo radili i gde smo nastupali na takmičenjima predstavljajući našu školu, našu sredinu. Večeras ćemo, znači, sa svih instrumentalnih odseka i učenike, znači, koji su bukvalno učestvovali na takmičenjima. Možda ne baš sa istim tim programima, ali svakako je radost muziciranja, pa gde god. Želeli smo da se predstavimo. To su deca koja su jako vredna i radna i da prosto eto pokažemo našoj sredini ko su ti učenici. Osnovna muzička škola u Novom Kneževcu broji oko 150 učenika, dok je ove godine oko 30 polaznika završilo svoje osnovno muzičko obrazovanje. Kako je najavljeno od strane direktorice Neckov, sledeći nastup pod nazivom Muzički maraton učenici osnovne muzičke škole imaće tokom ovog meseca povodom Dana škole i Svetskog dana muzike. Vodostaj Tise je u stagnaciji sa tendencijom stagnacije naredna 4 dana. Visina vodostaja reke Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 195 cm, dok izmerena temperatura vode iznosi 24,4 stepena Celsijusa. Prema prognozama meteorologa, sutra nas očekuje uglavnom oblačno vreme uz povremenu kišu i pljuskove. Minimalna dnevna temperatura iznosit će 14 stepeni Celzijusa, dok će maksimalna dnevna temperatura dostići do 22 stepena. Duvaće severni vetar jačine do 12 km na čas, a pritisak će biti iznad normale. Vlažnost vazduha iznosit će 77%. Intenzitet UV zračenja bit će umeren i dostići će vrednost 4 UV indeksa. Relativno nepovoljna biometeorološka situacija za većinu hronično obolelih. Oprez se savjetuju astmatičarima i srčanim bolesnicima. Nesanica i reumatski bolovi su očekivane meteoropatske reakcije. Učesnicima u saobraćaju preporučuje se opreznost.